Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović obišao je danas gradsku halu Mostonga u Somboru, gde je gradonačelniku Antoniju Ratkoviću uručio ugovor vredan 123 miliona dinara za nastavak radova na rekonstrukciji te sportske hale. Obilasku radova prisustvovao je i košarkaš Nikola Jokić. Želimo da ovo bude najmodernija sportska sala ovde u ovom delu naše zemlje i da zaista ima mnogo bolje uslove nego što danas ima za razvoj sporta, za razvoj košarke, za treninge, za mlade ljude koji u Nikoli vide velikog uzora i koji će, siguran sam, jedan deo njih krenuti njegovim putem. Sombor polako postaje, zahvaljujući Nikoli, jedan košarkaški centar ovde na severu naše zemlje. Pokrajinska vlada, pored ulaganja u Mostongu, u ovoj godini investirala je 750 miliona dinara u projekte na teritoriji Sombora. Toku će biti druga faza izvođenja radova u gradskoj hali Mostonga, koja podrazumeva izgradnju, to jest rekonstrukciju parkinga, kompletno opremanje svih slačionica, podova, kompletno stolarije, protivpožarna zaštita, također radit će se parket u maloj ofosali i još mnogo radova u samoj hali, takođe izgradnja novog trafoa, što je veoma bitna investicija, a danas smo imali priliku da obiđemo radove na izgradnji sistema za ventilaciju, klimatizaciju i vazdušno grejanje i očekujemo da i ovi radovi budu uskoro završeni. U toku su i završni radovi na izgradnji pokretne teleskopske tribine. Ove radove je finansirao grad Sombor u iznosu od 12 miliona dinara.